I poštovani gledajte YouTube kanala Zenge TV-a, dobrodošli u drugo kolo kvalifikacija za dolazak na evropsko prvenstvo do U19 godina 2018. u Poljskoj. Evo danas u Eisberg igraju Danska i Estonija. Ako Danska pobjedi, ide na evropsko prvenstvo u Poljsku. Ako odigraju neriješeno, onda će u zadnjem kolu morati pobjediti baš protivnike kao što je Crna Gora. Crna Gora je sinoć i ujučer pobjedila reprezentaciju, kako se kaže, reprezentaciju San Marina sa 7-0 i tako obezbijedila nastup već. Sve nešto, aha. Danska ne bi trebalo imati problema sa reprezentacijom Estonije. U kojoj grupi Danska je u prvom kolu razmontirala selekciju San Marina 6-1, a Estonija je izgubila 2-0 od Crne Gore. Danci pobjede i evo nas u toplom Eisbergu 8 stepeni. Idealni uvjeti za igru večer danas. I počinje meč iz Eisberga na olimpijskom stadionu u Eisbergu. Finjevo stadion popunjen do posljednjeg mjeseca. Danci i Danci će onda u zadnjem kolu isto igrati sa AUP etak. To ne, vidit ćemo kad ćemo odigrati duel između Estonije i San Marina da završe zadnje kolo. Pa ćemo preći u grupu koja igra Bosna i Hercegovina sa Litvanijom, Španijom i Liechtensteinom. To je naša grupa. Deveta minuta, sad je malo ispitivanje, snaga, nije mogo stići. Loše stizanje. Oće li ovi... U Varšavi, u Grotslovu. I Danska vodi 1-0. Danci vode 1-0 protiv Estonije. To se desilo. Danska je povela 1-0 protiv Estonije. 1-0. Sjajan ubačaj. Sitko. Pogledajte. Sitko na pravom mjestu našo 1-0 i loptu smjestio glavom iza leđa estonskog golmana i donio prednost Danskoj od 1-0. Od 15. minute, kakva prednost Danske. Dobra je za utakmicu da je pao rano gol. A i dobra je što su Danci poveli. Danci onda mogu sad malo igrati opuštenije pred nastavak utakmice u drugom poluvremenu. Ne moraju se trošiti. Onda u zadnjem kolu baš da potroše snagu protiv selekcije Crne Gore. Onda će se, ko će biti prvi, to je bitno u toj grupi. Danci. Ili Crnogorci. Zaista su pokazali obe reprezentacije u ovoj grupi. Najjači su bili, nisu imali nikakve šanse normalno. Dobro, Estonija, jesi imamo neke šanse, ali sad nema nikakve. 2-0, Danska, sve je gotovo. Danska uzma 6 bodova. Kakav ubačaj, kakva majstorija. Danska vodi Estoniju, pogledajte od skoka, ovo je nebeski skok. Fenomenal. Entamesti. 2-0. 24. minuta, ovo meni nešto sluti kao katastrofa Estonije. Bilo bi
ili sam jednom su igrali evropsko prvenstvo i to 98. Ja tad više nikad nije da Estonija zaigrava ni njenom završnom turniru slabije reprezentacije. Evo napad Estonije i ništa, upside, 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 upside. Zainov u upside uhvaćen. Zaboravio sam reći, Charles Whittinger iz Engleske sudi, pomoćnik moj Matthew McConnor i Clement Jones. Četvrti sudija Matt Horgan, svi iz Engleske sudije. Malo, ovo je malo loši šut. Delegat ovog meča je Slovenac Ante Amža, a kontrolor suđenja Slovak Hrbavec. Srbija je u grupi sa Gibraltarom, sa Latvijom i Portugalom. To je grupa u kojoj će Srbija igrati na domaćem terenu u Srbiji. Ćemo će u Srbiji naći svoje mjesto na Euru. Hrvatska u grupi sa Njemačkom, Azerbejdžanom i Maltežanima. A te sa Maltom su u grupi. Mi smo sa Lichtensteinom, Litvanijom. A dobro, Španci, ne trebamo na problem poti da slabiješ poti ne. Tud mi i Španci ne trebamo imati nekih problema i proći u isto na Evropsko. Poslije Poljske, ovo će biti dva naredna učesnika. Crna Gora je prvi put i Danska. I Danci koji će naći svoje mjesto. Turnir se igra iduće ljeta. 2018. 3-0. Danska uništila. Šta radi Danska Estoniju u prvom povremenu? Ovo je katastrofa. Pogledajte, ovdje izvo... Ko na ringišpilu, izvozanje. I bum! Tačno u glavu ga je potrfio. Centar šutom. 3-0. Danska stvarno uništila Estoniju u prvom povremenu. Demontirala. Sad Estonija jedva čeka kraj ovog susreta da i više Danci ne pate. Danci su primili samo jedan pogodak i to od slabašnog San Marina kad je Verani zabio pogodak. I svira napokon Jones. Prvo povrijeme nisi imali. Nije imao zaista sudija problema u prvom povremenu. Danci su stvarno uništili Estoniju u prvom povremenu. Satrao se. Vidite, nijedan šut nismo. Danci. Estonci, izvinjam se. Estonci. Bez šuta su im, ostali su i Danci na kraju, nevjerovatno. Idemo, dobrodošli u drugo poluvrijeme. Naravno, utakmice zadnje kova u ovoj grupi 3 ćete moći normalno gledati. No, Danska ide po četvrti povrak. A da samo kažem da ćete utakmice zadnjeg kova kvalifikacija. Da ćete utakmice zadnjeg kova kvalifikacija za odlazak na Evropsko prvenstvo 19 godina u Poljskoj iz Danske moći gledati na normalnu programu Zenge TV-a. U utorak gledamo meč slabašni Estonije i San Marina. A u srijedu gledamo obračun za prvo mjesto.